Tradicija letnje škole urbanizma započeta je u nekadašnjoj Jugoslaviji. Skupovi su se najprije održavali u Dubrovniku, zatim u Banja Luci, a od 2005. godine u Srbiji. Kragujevac je ovog maja po drugi put domaćin skupa koji organizuju Udruženje urbanista Srbije i Republički geodetski zavod uz podršku Direkcije za urbanizam. Sve prethodne škole obrađivale su kroz istraživanja i naučne referate aktuelne teme. Tako su i ove godine određene tri: planski osnov, urbane politike i primjena zakona o planiranju i izgradnji. Aktualno je prvo obezbeđenje planova na osnovu kojih se mogu sprovoditi ove ubrzane procedure koje novi zakon nametnuo, objedinjene procedure. Aktualne su urbane politike koje se sprovode u uređenju prostora Srbije i aktualno je sprovođenje zakona o planiranju i izgradnji sa naglaskom na geodeziju. Među izlagačima biće i Aleksandar Rudnik Milanović, direktor Direkcije za urbanizam u Kragujevcu. On se bavio istraživanjem evropskih saobraćajno-transportnih mreža, odnosno položajem koji Kragujevac zauzima na regionalnim i kontinentalnim mapama. Nažalost, Kragujevac nije prepoznat na mapi evropskih pravaca razvoja i njega nema u mapama razvoja i moje predavanje je upravo usmereno ka tome da se ono što se desilo u proteklom periodu, a to je da su mape rađene pre nego što je Fiat ili sada FCA došao u Kragujevac, ispravi u tom smislu da buduće istraživanja koje se budu vodila na temu potrebnih pravaca koje je potrebno da se, dakle, realizuju, Kragujevac se nesumljivo nađe u realizaciji. Od četvrtka do subote Kragujevac će svakako biti u žiži interesovanja stručne javnosti. Naučni radovi, permanentno obrazovanje, ali i saradnja stručnjaka u oblasti urbanizma možda će doprineti i kreiranju nove, bolje urbane politike.